Dobro večer. Pratite Dnevnik radio televizije Trstenik. Moje ime je Sanja Stanojević, a ovo su najvažnije vesti. Novi pravilnik za pomoć penzionerima. Obavljen prvi krug probnog snimanja za nove saradnike televizije Trstenik. Svega 7 učenika u područnom odeljenju osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj u Okruglici. Po drugi put održava se književna olimpijada za učenike osnovnih škola. Osnovna škola Živadina Postolović domaćin opštinskog takmičenja iz fizike. Vreme sutra oblačno i toplo, temperature preko 15 stepeni. Opštinsko veće opštine Trstenik na sednici koja je održana 7. februara 2014. godine usvojilo je novi pravilnik o kriterijumima, merilima i postupku za ostvarivanje prava na novčanu pomoć penzionerima u stanju socijalne potrebe. Pravo na novčanu pomoć prema novom pravilniku koji je usvojilo opštinsko veće ostvarit će penzioner čija visina penzije ne prelazi iznos minimalne penzije prema podacima nadležnog republičkog organa pod uslovom da je penzija stečena na osnovu radnog odnosa, odnosno obavljanja samostalne delatnosti, da nije korisnik inostrane penzije, da je državljanin Republike Srbije, da u trenutku podnošenja zahteva ima prebivalište na teritoriji opštine Trstenik najmanje 3 godine, da nema ugovor o doživotnom izdržavanju u kome je ili primalac ili davalac izdržavanja, da nema u vlasništvu drugu stambenu jedinicu osim one koju koristi za stanovanje. Također, za ostvarivanje prava na novčanu pomoć mora da ispuni i uslov da ukupni mesečni prihod za domaćinstvo sa jednim članom ne prelazi 13.222 dinara mesečno, sa 2 i 3 člana 25.276 dinara i sa 4 i više članova 31.786 dinara. Za ostvarivanje prava na novčanu socijalnu pomoć penzioner podnosi zahtev nadležnom organu opštinske uprave Trstenik za društvene delatnosti uz koji prilaže potrebnu dokumentaciju. Penzionerima u stanju socijalne potrebe koji ispunjavaju uslove iz pravilnika pripada pravo na novčanu naknadu iz budžeta opštine Trstenik u iznosu od 6.000 dinara za svakih 6 meseci. Tradicionalna manifestacija Dan vinara i vinogradara Sveti Trifun u organizaciji turističke organizacije, a pod pokroviteljstvom opštine Trstenik, održava se 14. februara. Ovom prilikom biće proglašeni pobednici najkvalitetnijih vina, biće održana i brojna stručna predavanja. Na poziv televizije Trstenik za saradnike do sada se prijavio veći broj kandidata. Kroz razgovor i probno snimanje, jedan broj kandidata je pokazao svoj talenat i svoju želju za radom na televiziji. U studiju radio televizije Trstenik obavljen je prvi krug probnog snimanja kandidata koji su se prijavili na poziv za saradnike televizije Trstenik. U ovom krugu je svoj talenat i svoju želju da sarađuju sa televizijom pokazalo 14 kandidata. Među njima je bilo učenika srednjih škola, studenata i kandidata koji su već završili neki od strukovnih fakulteta. Ova vrsta audicije se sastojala iz razgovora sa kandidatima i čitanja teksta pred kamerom. Kao i na svakom castingu, i na ovom neki su bili manje uspešni, a neki su pokazali veliki talenat i veliku želju da sarađuju sa televizijom. Televizija kao pojava je već odavno postala deo svakodnevice svih nas i kao takva zahteva da se odgovorno i ozbiljno radi u njoj i da se na svaki način na ekranima pojavljuju novi lepi likovi. Sa željom da na ekran televizije Trstenik dovedem nove, talentovane, lepe, mlade saradnike,
i raspisali smo taj poziv za saradnju. I imam veliko zadovoljstvo da kažem da se na taj naš poziv odazvao zaista veliki broj kandidata i danas je bilo izuzetno veliko zadovoljstvo da se sa njima razgovara, da se oni vide, da se oni pokažu. Ovo je bio danas samo prvi krug probnog snimanja za buduće saradnike. Nama ostaje da obavimo još jedan krug i nadam se zaista da ćemo u budućem radu imati lepe, veoma obrazovane i talentovane saradnike. I to mi je veliko zadovoljstvo što mogu da kažem. Sve ovo što činimo zapravo radimo iz dva razloga. Prvo, da Televizija Trstenik dobije, a time i svi gledalci Televizije Trstenik, nove likove na ekranu koji su uvek poželjni. I drugo, da našim mladim osobama, neke se od njih još uvijek školuju, neke su završile škole, omogućimo da osmišljeno provode svoje slobodno vreme. Šta je vas navelo i zbog čega ste se vi prijavili na ovu audiciju? Nekako ceo svoj život sam na sceni i bavim se folklorom i muzikom i tako u tim situacijama sam imala prilike da budem ispred kamere i da vidim kako je to izgleda. Jednostavno, kad sam ispred kamere, osjećam se nekako u svojoj koži, onako baš tamo gde treba da budem. Za ovu audiciju saznao sam putem interneta preko vaše stranice i video sam reklamu na televiziji i smatrao sam da mogu da odgovorim zadacima koje vaša televizija nudi. Tako da sam se prijavio. Pa jeste zadovoljni svojim predstavljanjem? Pa, smatram da uvek može bolje. Nakon Svetosavske akademije koja je održana u Beogradu u Narodnom pozorištu, nekoliko nas koji smo učestvovali odlučili smo da se prijavimo za rad na televiziji Trstenik i da u stvari proverimo koliko je naše iskustvo i naše mogućnosti na televiziji. Pre svega mislim da je ovo lep način za možda neko upoznavanje, pre svega za sticanje nekog lepog iskustva, za učenje, odnosno rada na komunikaciji sa ljudima i sl. Da li ste imali neka slična iskustva? Ne, nisam imala i upravo je to možda i razlog zašto sam ovde. Kako vam se čini, kako ste se predstavili, da li ste zadovoljni? Pa da, u principu da. S obzirom da mi nemamo neka velika iskustva o ovome, zadovoljna sam. Da li ste vi zadovoljni svojim predstavljanjem? Pa moglo je bolje, naravno. Bila je mala doza treme prisutna, ali bila je opuštena varijanta ovde. Svi su vrlo prijatni ljudi i nije bilo razloga za tremu. Iako je tokom razgovora i tokom snimanja bila trema, ipak su se na kraju kandidati snašli i svi su bili raspoloženi. Svi su zajedno pogledali kako je sve proteklo i šta je ko pokazao, što je bilo vrlo zanimljivo, a neki su za vreme i same audicije verovatno nešto novo naučili i stekli novo iskustvo. Ovih dana predstoji i drugi krug probnog snimanja, nakon čega će na saradnju biti pozvani oni koji obećavaju da mogu biti uspešni. Predsednik opštinskog odbora Ujedinjenih regiona Srbije Trstenik i član predsjedništva URS-a Miroslav Aleksić sa saradnicima posjetio je Veliku Drenovu. Na poziv građana Velike Drenove ja sam danas sa saradnicima došao u Veliku Drenovu da konstatujemo koji su to najveći problemi, pre svega komunalni s kojima se susreću meštani Velike Drenove, da vidimo rezultate šta smo do sada uradili u Velikoj Drenovi i da napravimo plan šta treba raditi u narednom periodu. Ovo jeste vreme izborne kampanje i ovo jeste vreme kada će sve stranke nešto obećavati, ali suština je da građani pogledaju rezultate šta je ko do sada uradio prethodnih 10 ili 15 godina u opštini Trstenik. Sve stranke su bile u prilici da mogu nešto uraditi, a građani će prosuditi koliko je ko doneo i šta je uradio. Što se tiče Ujedinjenih regiona Srbije, mi smo sa svih funkcija koje smo imali u izvršnoj vlasti i na republičkom nivou, koja se ogledala pre svega kroz Vericu Kalanović, i na lokalnom nivou uvek činili sve da građanima opštine Trstenik pomognemo i da napravimo neki društveni boljitak, što jeste smisao politike. Tako i Velika Drenova ovde u prethodnom periodu dobila 4 puta, seoska puta naravno, koji su ukupne dužine 1,2 km, finansirani kompletno republičkim sredstvima iz Ministarstva za nacionalni investicioni plan. Ali to nije dovoljno, u Velikoj Drenovi postoji
još mnogo neasfaltiranih puteva i ovo što sam danas video je zaista nešto što ne dolikuje selu kao što je Velika Drenova. Oni moraju da se bore i da imaju asfaltirane puteve pre svega u selu, a onda i ostale poljske puteve i probleme sa vodovodom i sve drugo što trebaju da rešavaju. Naravno, sve ćemo lakše rešiti ukoliko budemo imali uticaj u republičkoj vlasti, a ja verujem da ćemo mi u budućoj vladi biti i da ćemo ponovo imati Vericu koja će pomagati Trsteniku kao i u prethodnih 5 godina dok je bila ministar u vladi Republike Srbije. Tokom svog boravka u Velikoj Drenovi, predsjednik opštinskog odbora Jedinih regiona Srbije Trstenik Miroslav Aleksić sa saradnicima posjetio je i sedište mesnog odbora Jedinih regiona Srbije u Velikoj Drenovi. On je sa članovima ove političke stranke razgovarao o komunalnim i drugim problemima i projektima koji treba da se realizuju u narednom periodu, značajnim za poboljšanje uslova života i rada u ovom razvijenom selu Trsteničke opštine. Osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj Stopanje u svom sastavu ima 8 područnih odeljenja, od kojih je sa najmanjim brojem učenika ukupno 7 u ovoj školskoj godini. Odeljenje ove škole u naselju Okruglica, koje je specifično i po tome što je to nepodeljeno odeljenje, u kome zajedno uče učenici 1., 3. i 4. razreda. Najmanje učenika je u područnom odeljenju u Okruglici, gde u nepodeljenoj školi ima svega 7 učenika od 1. do 4. razreda. Deca su naravno hendikepirana u nekom smislu, zato što ne možemo deci da se posvetimo onoliko koliko bi trebalo, to jest svakom razredu pojedinačno, ali deca su već naviknuta na ovakav način rada i uz moj trud i njihovo zalaganje rezultati zaista ne zaostaju. Učenicima koji uče u nepodeljenoj školi kažu ne smeta što su različitog uzrasta i razreda i što svi uče zajedno u istoj učionici. Šta radite kada ste na odmoru? Kada imate... Pa obično se igramo se raznih igara. I družite se, naravno. Da. Kod vas nema svađe, vi ste jedna, kako beše? Porodica. Srećna porodica, je li tako? Da, mala. Kako provodite vreme? Učimo i posle imamo fizičko, malo sigramo i pričamo. Je li vam je zanimljivo gradivo? Koje, šta najviše volite? Pa, najviše volimo likovno. Zbog malog broja dece u područnim odeljenjima Stopanjske osnovne škole, nastava je organizovana kroz rad kombinovanih odeljenja i nepodeljene škole, kao što je to slučaj u Okruglici. Broj učenika uslovljava i broj odeljenja, a u mojoj školi, u školi Jovan Jovanović Zmaj, u 8 područnih odeljenja sva deca rade ili u kombinacijama od 2 razreda ili u nepodeljenim odeljenjima sa 3 ili 4 razreda. Ukupno, znači, preko 85% učenika mlađih razreda radi u takvim uslovima, znači u kombinaciji. Za mene je to bitno, odnosno za nas je to bitno, jer naravno učitelji pored svog truda i zalaganja posvećuju manje pažnje, odnosno manje vremena za rad sa pojedinim odeljenjem, ali je bitno, ponavljam to, da iako učenici dolaze iz takvih odeljenja, gde slušaju gradivo i iz 2., i iz 3., i iz 4. razreda istovremeno, njihov uspeh ukupni i u nižim razredima, a i u višim razredima je veoma dobar. Ono što raduje je podatak da se narednih godina ne očekuje dalje smanjivanje broja učenika u područnom odeljenju osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj u Okruglici. Prelazimo na vesti iz zemlje i sveta. Za Vašington je bitno da Srbija bude faktor mira i stabilnosti na Balkanu, rekao je Ivica Dačić posle susreta sa zamenikom američkog državnog sekretara Nicholasom Burnsom. Razgovori koje sam imao tokom posete Sjedinjenih američkih država ukazuju na visok nivo odnosa dve zemlje, istakao je Dačić.
Potpredsjednik vlade Rasim Ljajić uveren je da se u Srbiji ne mogu dogoditi nemiri poput onih koji se proteklih dana dešavaju u Bosni i Hercegovini, kako zbog činjenice da je politički stabilnija od te države, tako i zbog bolje socijalno-ekonomske situacije. Policija u Turskoj ispituje Ukrajinca koji je pokušao da otme avion i preusmeri ga u Soči. Utvrđuje se da li je privedeni muškarac u vezi sa nekom terorističkom grupom. Neki mediji prenose da je kod otmičara pronađen materijal koji ukazuje na njegovu opozicionu delatnost u Ukrajini. Vraćamo se ostalim lokalnim temama. U osnovnoj školi Miodrag Četina Čajka održano je opštinsko takmičenje učenika 7. i 8. razreda iz poznavanja književnosti u okviru književne olimpijade koja se za osnovce organizuje od prošle godine. Primjedba da se kroz sistem takmičenja i srpskog jezika kod osnovaca proverava više poznavanje gramatike i elementarne pismenosti otklonjena je prošle godine sa uvođenjem takmičenja književna olimpijada gde se kod učenika proverava poznavanje književnosti i književnih dela sadržanih u obaveznoj literaturi. Domaćin ovogodišnjeg opštinskog takmičenja književna olimpijada bila je osnovna škola Miodrag Četinac Čajka. Ovo je književna olimpijada koja je tek od prošle godine uvedena, jer već 20 godina se takmičenje iz gramatike, a na radost i učenika i nastavnika od prošle godine uvedena i književnost koja je na neki način bila zapostavljena. Ove godine učestvuje 53 učenika, zastupljen je 7. i 8. razred, samo, mada je programskim sadržajem obuhvaćeni su tekstovi iz 5. i 6. razreda. Ono što u testovima postoji, to su, kao što se naziv književna olimpijada, obuhvaćeni su tekstovi domaće školske lektire, teorija književnosti i uglavnom sve ono što je vezano za književnost. Ovo takmičenje se, kažu, ranije održavalo za srednjoškolce, a sada i za osnovce. Koliko ovo takmičenje pospešuje interesovanje učenika za čitanje književnih dela, odnosno dela iz lektire? Pa u svakom slučaju znači puno. Učenici koji su čitali, čitali su i ranije. Međutim, samim tim što se sad malo više radi, konkretno u našoj školi je veliki broj zainteresovanih učenika. I oni moraju da prate program koji nije samo obuhvaćen, mislim program koji je širi od ovog programa koji je dat u školama za redovnu nastavu. Što je jako važno, kada odu u srednju školu, oni se više bave književnošću nego gramatikom i u svakom slučaju da ova književna olimpijada njima na neki način postavlja temelj, olakšava im snalaženje u srednjoj školi. Profesori srpskog jezika i književnosti u osnovnim školama prate i podstiču interesovanje učenika za čitanje književnih dela. Ljubav za čitanje i književnost uz rezultate koje donosi u učenju i saznanju, kako kažu, mogu kod učenika i da podstaknu želju da se jednog dana profesionalno opredele za izučavanje književnosti, pa i za književno stvaralaštvo. A danas je održano i opštinsko takmičenje iz fizike za učenike osnovnih škola. Domaćin ovog takmičenja bila je osnovna škola Živadina Postolović iz Trstenika. Iako je subota neradni dan, u osnovnoj školi Živadine Postolović bilo je veoma živo. Učenici iz osnovnih škola sa područja opštine Trstenik okupili su se sa svojim predmetnim nastavnicima na opštinskom takmičenju iz fizike. Domaćin se potrudio da učenici imaju dobre uslove kako bi mogli da pokažu šta su naučili iz ovog nastavnog predmeta. U odnosu na prošlu godinu malo je slabiji odziv ove godine. To se posebno odnosi na učenike 8. razreda. Ukupno učesnika danas je bilo 34. Najveći odziv je u 6. razredu, obično tako i bude. I dobro je da se deca animiraju na nižim uzrastima. Znači 18 učenika 6. razreda, 12 7. i svega 4 učenika 8. razreda, ukupno 34. Iako su imali na raspolaganju dva školska časa, većina učesnika opštinskog takmičenja zadatke iz testa iz fizike rešili su ranije i izašli iz učionice. To ipak nije bilo i merilo konačnog rezultata takmičenja.
takmičenja? Došao sam na takmičenje već 3 godine, učestvujem na fizici, pa sam i ove godine probao, mislim. Da pitamo odmah kako je bilo danas? Pa dobro, dobro. Zadaci ja su bili teške, ali čini mi se sam dosta uradio, veliku većinu. Da li ti je bilo malo vremena, da li si izašao ranije? Jest, izašao sam pred sam kraj, malo je vremena, treba možda još malo da ove duže sam. Kako si rezultat imao do sada? Pa svake godine sam prolazio na okružno i prošle godine mi je falio bod za republičko. Po završetku opštinskog takmičenja, prema pravilima znaće se i koji učenici sa najboljim rezultatima će steći pravo da predstavljaju svoju školu i opštinu Trstenik na okružnom takmičenju iz fizike, koje će biti održano 2. marta ove godine u osnovnoj školi Stanislav Binički u Jasiki. U glumačkom foajeu Narodnog univerziteta sutra 9. februara sa početkom u 12 sati održava se prvi radni sastanak škole glume koju organizuje Narodni univerzitet, a vodit će profesionalni glumci Fuad Tabučić i Momčilo Radosavljević. Da pogledamo i kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana, koleginica Vesna Rakovac. I danas smo mogli da uživamo gotovo u prolećnom danu. Maksimalna temperatura danas je izmerena 15 stepeni. I u danima koji su pred nama zadržava se toplo vreme, a padavine su moguće, eventualno u vidu kiše. Sutra u prepodnevnim satima očekuje nas oblačno vreme, a moguća je i slaba kiša. Temperature će se kretati u intervalu od 4 do 8 stepeni. Tokom dana prestanak padavina i razvedravanje, uz maksimalne dnevne temperature od 10 do 16 stepeni. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Tokom čitave sledeće sedmice zadržava se toplo vreme. Temperature se očekuju iznad 10 stepeni. Moguća je i prolazna slaba kiša, pa imajte kišobrane kod sebe. Opštinska uprava Trstenik, Odsek za skupštinske opšte poslove i društvene delatnosti, Služba za građanska stanja i mesne kancelarije povodom donošenja odluke o raspisivanju izbora za narodne poslanike 16. marta 2014. godine, obaveštava građane opštine Trstenik, birače da je deo jedinstvenog biračkog spiska koji se odnosi na područje opštine Trstenik izložen na uvidu u zgradi opštine Trstenik u kancelariji broj 6, šalter broj 7. Uvid u birački spisak uz ličnu kartu građani mogu da izvrše svakog radnog dana i subotom i nedeljom od 7 do 15 sati do 28. februara. Na samom kraju još jednom najvažnije vesti. Novi pravilnik za pomoć penzionerima. Obavljen prvi krug probnog snimanja za nove saradnike televizije Trstenik. Svega 7 učenika u područnom odeljenju osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj u Okruglici. Po drugi put održava se književna olimpijada za učenike osnovnih škola. Osnovna škola Živadina Postolović domaćin opštinskog takmičenja iz fizike. Vreme sutra oblačno i toplo, temperature preko 15 stepeni. I to bi bilo sve u dnevniku radio televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.